Gledaoci, nemili događaj koji je prije dva dana potresao Cazin, ali i cijelu krajinu, čini se dobit će svoj epilog. Pripadnici policije Unsko-sanskog kantona sinoć su u Majetićima kod Cazina oko 21 sat uhapsili 27-godišnjeg Almira Begića, osumnjičenog za ubistvo 19-godišnje bivše supruge Jasne Čataković. Nakon što su proveli istragu, pripadnici MUP-a Unsko-sanskog kantona danas u podnevnim satima proslijedili su uhapšenog Begića u kantonalno tužilaštvo u Bihaću. Motivi i razlozi izvršenja ovog kaznenog dijela još nisu poznati, a više detalja znaće se po okončanju istrage i podizanja optužnice. 9. maj, Dan Evrope, pobjede nad